Ekshumacija i obdukcija tijela akademika muftije Muamera Zukorlića bit će obavljena u petak 6. maja, najavio je njegov sin Usame Zukorlić na društvenim mrežama. On je na društvenim mrežama objavio da je takvu odluku donio Viši sud u Novom Pazaru. Viši sud je odobrio međunarodnu ekspertizu sastavljenu od obducenata sudskih medicina iz Beograda, Sarajeva i Hamburga. Proces će nadgledati i državno tužilaštvo Bosne i Hercegovine, naveo je Zukorlić koji je naslijedio oca na čelu stranke. Više tužilaštvo u Novom Pazaru od 11. aprila postupa po krivičnoj prijavi koju je Republičkom javnom tužilaštvu podnio Usame Zukorlić, zahtijevajući da se utvrdi tačan uzrok smrti njegovog oca. On je Republičkom javnom tužilaštvu tada predao i laboratorijske nalaze koji, kako je ranije kazao, pokazuju da njegov otac nije umro prirodnom smrću, već da je otrovan. Usame Zukorlić je u obraćanju javnosti rekao da je jedna laboratorija utvrdila da postoji visoka vjerovatnoća da je akademik muftija Muamer Zukorlić otrovan teškim metalima, a druga da je otrovan hranom. U sklopu istrage više tužilaštvo ga je saslušalo i predložilo, a viši sud odobrio da se obavi ekshumacija tijela rahmetli muftije akademika Muamera Zukorlića.